Ovo je još jedan podcast iz Majevo lice, 33. pored. Organizator podcasta je Udruženje za očuvanje tradicije i razvoj kulturno-umničkog stvaralaštva Bašlija. Ovaj projekat je pod pokroviteljstvom općini Lidža BH Telekoma i Federalnog ministarstva za rad i socijalnu politiku. Kroz uh, projekat uh, podrška i promocija osoba i udruženja sa invaliditetom. Drago mi je da u uh, podcastu Zmajevo lice mogu gostiti gospođu Slađanu Skočajić-Drakovac, predsjednicu udruženja umjetnika, sportista i osoba sa invaliditetom MIS. Uh, gospođa Slađana, dobro mi došli. Hvala gospodine Džemo. Zast mi je zadovoljstvo sudjelovati u ovoj vrsti emisije i biti vaš voz. Pozdravljam i vaše slušatelje. Gledaoce. Gledaoce. I pratioce naravno, kako to naravno. danas zovu. Naravno. A, daista. drago nam je da ste u podcastu Zmajevo lice. A, ovaj projekat je, rekli smo, u, organizaciji Udruženja Bašlija pod pokroviteljstvom općini Liđa BH Telekoma Federalnog ministarstva za rad i socijalnu politiku koji su prepoznali važnost promocije osoba sa invaliditetom kao i udruženja čiji su članovi osobe sa invaliditetom. Vi ste nekako svoj cijeli život, slobodno možemo reći, posvetili djelujući i radijeći ne samo u udruženju MIS, nego u brojnim drugim udruženjima. Oplemenjivali ste članove i udruženja vašim muzičkim i umjetničkim stvaralaštvom. Slađana, kako vam je uh, sjećanje i kako su vam, da kažem, emocije i utisci radijeći uh, tako divne i humane stvari uh, u raznim udruženjima i uveseljavajući članove uh, brojnih udruženja? Evo, krenut ćemo od udruženja mis koje vi danas predstavljate u podcastu Zmajevo lice. Pa počet ću s jednim citatom nagrada za čovekov trud nije ono što zbog njega dobije, već ono što zbog njega postane. Činjenica je, eh, hrvatski književnik Matoš je također rekao bolje je postati pjesnik nego čovjek. To me iskustvo naučilo i to je zapravo osnivanje udruženja i nastalo na devizi eh, da ne, nećemo gledati po teškoće, nego ćemo gledati mogućnosti. Tako je. Tako da je to, o, na, prije svega, kao roditelj osobi sa imalitetom. Da, vi imate ih čerku, je li tako? Tako je. I možda je ona bila neka smjernica ili vodilja da se aktivnije uključite u taj proces ili ste vi to željeli prije nego što ste spoznali za tu Pa prije moje čerke ja sam se obrazovala na visokim obrazovnim ustanovama. Istovremeno i muzičkom konzervatoriju, ali i ocijeku socijalni rad na Fakultetu političkih nauka za vrijeme bivše Jugoslavije. E, posvetila sam život mojeg čerki razmišljajući kako da učinim njen život boljim i sretnim i funkcionalnim. Tako da funkcionišemo kao porodica, posebno što je ona rođena u ratnom periodu. Dakle, i društvo se nalazilo, cijela društvena scena u jednoj turbulenciji zakonodavne oblasti nisu baš bile ovaj prikladne ili prosto ja sam bila srpljiva i čekala. Dok sam to čekala, dok se stvari srede, ovaj, pitala sam se, eh, maksimum moje potencijale sam izlačila da pomogne mome djetetu a i da očuvam svoje mentalno zdravlje. To je istina. Tako da sam ja sa mojom čerkom spojila sam svoje znanje obrazovanja. U to vrijeme nije bilo ni internet komunikacije, znači sve što sam imala susrete sa enciklopedijama, iskustvom teoretskim, pokazalo se da da je najbolje, najbolji lijek koji sam pronašla za moju čerku bila muzikoterapija. Imali smo jedan nakon rata uh, devastirani klavir. Iskoristili smo oskudan broj tipki. Sve njegove mogućnosti. Sve njegove mogućnosti. I tako je započela cijela priča. Kada tako, je udruženje MIS nastalo? 2016. Dugo je trajalo do tog osnivanja. Prije toga Os... samo da kažem mojeg čerka, to mi je jako važno, prije Zavet. inkluzivnog procesa i trenda pojavljivanja projekata na, dru, pardon, na društvenoj sceni, ja sam imala želju i sreću, sreću da je ona učestvovala u malom šlageru kao djevojčica sa poteškoćem u psihofizičkom razvoju. I opet kažem, hvala pojedincima. To je nešto bilo u to vrijeme. Šteta što uopće više nema šlagera. Steta. Šteta, to je zaista ovaj, nešto I bilo. I Sarajevo bilo. stvarno nedostaje i Bosni i Hercegovini jedan takav festival. E onda sam se pitala, kao rote sam učinila sve. Ja bar mislim. Da, što je ovo, bilo vaše mogućnosti. Je, u okviru mojih mogućnosti i uslova ovaj, u kojima sam se nalazila, Jer naravno, roditelji osobe sa invaliditetom nisu materijalno obezbijeđeni. Možda su se pojedinci snašli, ali obično je to bilo... Opća slika je takva da je ti... Vladale su i tabu teme, i predrasude, i prijatelji su odustajali. Mi smo prošli tako jedno iskustvo. Ovaj, I onda sam se pitala jednog dana šta ja mogu uraditi kao umjetnik. O, majka ste uradila apsolutno sve. Ja vjerujem. Tako da to mogu da potkripim ako dozvolja vaša emisija. Naravno. E, napisala sam svoju autobiografsku pjesmu. I ponosna sam zbog toga. E, ne stidim se malih početaka vezano i za naš život i, i život sa, sa partnerskim udruženjima i posebno rad udruženja MIS koji možemo reći da smo ponosni na naše aktivnosti obzirom da je to da prije četiri godine. Je li, ovaj... Ali vidite, puno ste učinili kao majka. Odlučili ste se na, toj, na, toj, na taj korak da date svoj doprinos kao umjetnik. A onda niste samo ostali na tom da taj umjetnički izražaj date samo vašoj kć, k, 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 kćerki. Bilo bi sebično. Bilo bi Piste, egoistično. Taj svoj potencijal i uh, slobodu i maštu i kreativnost u volju i želju podijelili sa brojnim udruženjima sa dvojnim... i korisnicima. Zaz, tako ja je. znam lično sa manifestacija na kojima sam prisustovao ta djeca, ti članovi tih udruženja vas beskrajno puno voli i samo je važno šta će slađa reći uh, i kakav će biti slađen. Niko, nikova ljubav je moja motivacija. I je to s druge strane i vas pokretalo da Naravno. uh, iz dana u dan stvarate Naravno. sve veće uh, prilike Svakog trenutka, njih ja. i kompozicije i pjesme, sve ono što vi uh, kroz svoj umjetnički izražaj uh, radite? Uh, nisam dobrošila pjesmu. <laughs> A, ja, uh, ja bih vam <laughs> Prost... da, evo, dao ovu priliku da vi vašu pjesmu završite, da. izrecitujete i ovaj, pročitavate ako želite. Ja mislim slobodno. da, da društvo... Uh, Onoga momenta kad ozdravi, posebno na našim prostorima re, regiona, ovaj, ona će govoriti jezikom poezije. Tako da sam ja ta moja smjelost, dar i svo moje znanje nekako sabrala kao bolji izraz, e, kako bih rekla, od srca srcu, na najrazumljiviji jezik Tako samo moja jeste autobiografska pjesma, ali sam vidjela i druge majke u toj pjesmi. I zaista ovaj to je moj na, na neki način doprinos doprinos i zahvalnost za njihovu veličanstvenu roditeljsku dužnost koju su ispunili. Koju obavljaju? Koju obavljaju? Na pozornici života prožive trenutke slavni. Od sporedne role se do uloge glavni malo sestra u medicini, nešto korektor iz defektologije. U životnoj istini postavio detektor iz praznom svijetu praznologije. Oko podneva vrijeme podsjeti na kulinarske minute sate kad ulica miri iz kuhinje osjeti šerpe i lonce svaki dan skrati. Pozornica svake noći pusti zastor na te oči, koje vide svakodnevno zanimanje tako vrijedno, na ocijeku zvano matir, a po struci čas volontir, čas amatir. Bravo. Prekrasno. Iako sam vas vidio nekoliko puta na manifestacijama, istina spremali ste neke druge članove za, za scenu i za njihove javne nastupe, Ali je ovo stvarno bilo nešto novo i za mene i čestitam vam. Prvo na Hvala. lijepim stihovima, a zatim i na interpretaciji. Hvala. Hvala gospodine. Recite nam, molim vas, ko su članovi udruženja MIS? Vidjeli smo da je to kombinacija sporta, muzike, kulture. Tako je. Ovaj, dakle, uključuje umjetnike i sportiste, ali ono što je osnovno i što je bila želja moga srca koju su drugi podržali i i rekli da to mi hoćemo i mi želimo da se afirmiše kultura prije svega kultura i e, zdrav, o, zdravo življenje kroz sport ali da sva moguća prava osobe sa jednotetom um, imaju mogućnost imaju mogućnost da ovaj postanu kao dominantni izvođači u kulturi širi. Znači, ja sam se osvrnula, e, muzika je tu izvanredna i prije svega zbog toga što kanadska istraživanja kazuju da popravlja inteligenciju. Ja kaž, rekla sam da sam imala to iskustvo praktično sa mojom čerkom i postigli smo rezultate. Ovaj, a zatim, muzika je univerzalni jezik. Tako je, koji svi razumiju. Tako da, ja sam zaista sretna što više dosegnemo osobe koje žele. Da ćemo pozdraviti kroz ovaj podcast vašeg čijera. Naravno, poćarabu. naravno, pozdravljam moju sunčanu. Njoj sam posvijetla pjesmu Roda, također koju sam Možemo li čuti Rod? Ako vam nije opterećenje? Ne, ne, ja sam sretna i častnija. I kao umjetniku, a prije svega kao roditelju. Da mi ovo ništa nismo pripremali, ovo je važno. Nismo, da ne kažemo da je stvarno ovo spontano. Spontano, prelijepo, jedno mjesto. Um, I naravno, samo na završim rečenicu, što mi je najbitnije, da udruženje uključuje i roditelje, i psihologe, i ljekare, znači sve mogućnosti, zašto? Da samo sa jednim ciljem da imamo bolji život, da funkcionišemo u društvenoj zajednici. Hvala svima i pojedincima i društvenoj zajednici cijelu koja je razumjela i koja podržava takve i slične projekte Hvalim. za bolji život. Hvala mi im, i, i, i Zaista, naše ime. Hvala. Bez njih ja ne znam da li bismo danas uopšte ovdje sjedili za stolom, a čast mi da sam ovdje u ovoj emisiji, Hvalim. u ovoj atmosferi dakle roda. Kažu da djecu donose rode. Pitam se kako je moja bila. Da li bijaše bijele boje ili letiše sad bez krila. Sigurna sam samo jedno. Nije mogla da pročita baš slovo nijedno. Jer je bila različna. Nije mogla da zapamti niti broj do broja. A možda je podsjećala na nekoga noja. Bilo kakva, bilo koja, to je roda. noja. Bravo. Mislim da smo iskoračili stereotipa. Da, jesmo, definitivno. I toliko imate uh, svog stvaralaštva, uh, poetskog umijeća. Uh pisali ste i i napisali ste brojne knjige, pa ne nekako dijelom i smjernice koje će možda pomoći nekim drugim roditeljima koji se susreću sa sličnim uh problemima. Uh Evo, upravo pohrabljenje. Vi ste, uh, ohrabrenje vi ste sa garanti. sobom u ovu emisiju donijeli i pregršt različnih knjiga i priručnika. Evo, i, i, molim vas Možemo li za podcast Zmajevo lice, za sve oni koji prati podcast Zmajevo lice, prezentovati taj vaš stvaralački duh i predstaviti evo, u kameru sve ono što ste vi zapravo sa sobom donijeli? Ako se ne varam, to je možda neki vaš početak. 1986. Objavljena, objavljena zbirka. Što se krije u toj zbirci? 16 godina. Teme su poezija je o cvijeću, drveću, proljeću, svemu što može jedan mali pjesnik u to vrijeme da da svoj doprinos. Mali u pjesnik, si... ali veliko dijelo, reklo bi se. <laughs> Ponosna sam da je recezent uh, ove male zbirke bio Šimo Ešć, dječji oh. pjesnik. Da, da, da. Eto, što vi kažete, zaista spontano, uopšte nisam planirala, ali evo ima jedna, možda je on proročki nekako napisao. Da čujemo. Da kaže i moju sudbinu, jel? Mlado i darovitoj pjesnikinji pripada priznanje za njeno kratko i jezgrovito pjesničko stvaralaštvo. Da. Ali poruka da u buduće svoj stih još glača i dotjeruje. Na ovoj strani riječ na početku ili da svijet bude manje zao. Kaže, ne znamo i svakako je prerano suditi da li će tu knjigu i Slađana shvatiti kao konačno odužan dug i životu i poeziji. Ili će ovo biti samo prvi stih, prva šara njenog poetskog veza. A na, kao kraj, kaže, pazite, 1986. Mislim, radi jednog poređenja. Treba se dakle obradovati pojavi ovog mjestimično i nevještog poetskog rukopisa, jer vrijeme u kome živimo i bez naše volje i zasluge bremeni to je protiv rječostima, sukobima, ružnim stvarima i pojavama. Pošten čovjek zato ne može da se ne obraduje kad se u takvom vremenu i nešto lijepo desi. Makar to bio i ovako sita napor jedne djevojčice da u pjesmi naniže ogrlico od dragih slika svoga zavičaja, od ljepote koju prepoznaje oko sebe i u sebi, od svojih želja da svijet bude dobar ili bar manje za ovo. Ta me je želja vratila sve do danas. Vi ste s tom knjigom uh, i sa tom predivnom recenzijom nizali svoju uh, ogrlicu. Uh, u tradicionalnom smislu uh, rekli bismo s, s vezli s sitnim vezom. Yes. Ali ste izvezli još brojna dijela. Evo, da vidimo što imamo još pored e, ove prve knjige. Onda je nastala pauza, dugogodišnja pauza. Period je to bio kad sam uh, vozan Simplon Express Tina Paris putovala na studiju u Žene u Švicarsku. Tamo ste studirali? Tako je. Pa nisam imala vremena, vrlo sam bila ambiciozna. Nije, ni, ni to nije bilo dovoljno, tako da sam bila i na ociku za socijalni rad, žurla između ispita sa tim brzim bozom ovaj... Oh, Osta Koji nije prolazio kroz Sarajevo. Sreća, pa je bio brzi voz. sreća, pa je bio brzi voz. A, Ali eto, onda događanja desile su se stvari. Rat je ovaj učinio dosta promjena. Koji Ali nije prošao brzi voz da vi dalje stvarate. Tako je. Ima još jedna pjesma, ako dozvoljavate, kad smo već no, u Naravno, šta to bi bilo ne, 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 ne. Neću ti te stihove. E, autobiografska e, posljednji student. Mhm. Mm da što kažem posljednji naravno. Ne želimo mi nismo ljudi koji bolujemo za prošlosti. Mislim ljudi sad da, kažem da, da. kao i udruženje i ova živimo u sadašnjosti. I želimo da učestvujemo u svjetlosti ovaj budućosti. Nisamo proste uopšte nisam kažem, ja planirala. Evo je, posljednji student. Znam je na pamet, ali toliko, toliko mi je ovaj... Emocija proradila, rekla Tako bi se... Tako da... Čitajte, Bolje je da pročitamo. čitajte. To je bio zadnji tren. Proste, to je bio zaista 6. april. Kad sam išla da položim istoriju filozofije na dan grada Šeši Sarajeva. Gra, 92. 92. 92. dan kada smo do tada je bilo, bit će rata, neće biti rata i onda je zaista taj bio dan našo što nisam mogla. Samo ni, Samo da rata u snu, ne bude je ludila među Ni u snu sanjati. Izvolite. To je bio zadnji tren kada je položen ispit njeno. Iz predmeta istorija filozofije. Nju je savršeno savladala, a ništa jasno njoj bilo nije. Ispred obrazovnih vrata dočekali su je meci. Prvi simptomi najgore grata javili su se u grupama sveci. Dok joj je klecala od straha noga za ime svijeta, za ime Boga, ne znajući ko napada i ko to brani, jedino priznanje kako se identitet rani usred moderne filozofije sve što je ljudsko stiže do atrofije. Zadnji pogled na dobri svijet. Posljednji položeni test, prvo pitanje, da li ćemo se ikada srest u blizini našeg fakulteta za ime svijeta, u ime Platona, Aristotela, Sokrata, posljednji crveni indeks u ruci. Zbog rata ispira svoju boju muci i postaje mit filozofije, da nikada ništa jasno niti vrijedno nije. Zauvijek ostavi svoju družbu i studentsku službu. Osvrnu se da pozdravi Frojda i Froma, sad skuplja ostatke svoga doma i prisjeća se bolnog ispita i ko te pita gdje je diploma. Tamo, 6. aprila 1992. ostala zbog ratišta ispod zgarišta, za ime svijeta bez identiteta posljednjeg studenta. Krasno. Krasno. Hvala. Pa. ovom podcastu imamo publiku, vjerovatno bi pljeskali sad jakim pljeskom na sve ove vaše stihove. Pa nije to slučaj. Možda sam uvijek nekako poseban Poseban slučaj i humoristično i tragično i ovaj, kako god, vjerovatno je to sudbina umjetnika. Sve ima dušu. A sve... Uh... U blizini, oproste, u krugu je bila i pedagoška akademija. Da, da, da. I tako kad su ovaj... Saznali da je tu muzičar iz Ženeve, onda se u klubu, gdje je bio ono kafe za studente i to... Malo pozicirali. Svi su se ovaj, ne, koristili sa da. vježbanjem tako. i polaganjem ispita, ali drago mi je. Znači, cijel, hoću da kažem, cijeli moj život je nekako bio Podrška o, i pomoć. pomoć. jeste i podrška drugima. Tako. I ja ne želim nijednog trenutka. Uh, mi u podcastu Smajmo lice imamo jednu igricu. Uh, vi na vašem stolu imate kartice od kojih trebate izvući tri i na osnovu njih uh, ispričati nam priču o asocijaciju na što vas te slike podsjećaju. Možete li? Smeta malo mikrofon izgleda. Ne smeta. Malo smo. Znaćemo se. Mhm. jedna. Eh, da vidimo kakve se sreće vi bili. spužva je pužva. Pužva. Na šta se mogu absorb absorbirati sve tuge i sve boli. To je život naš i niko od nas ne zna da li je nešto upravo što sam rekla kako možemo gledati sa pozicije tuge ili radosti kada biste mogli izbrisati nešto tom spužvom šta bi to bilo to je gumica <laughs> da ono što ne može spužvom definitivno gumica može <laughs> kažem brisanje bolni trenutaka iz prošlosti tako da je moj sadržaj ostao brzi voz Da, da, da. I sve ljepote. I sve ljepote iz vremena u kojem sam živjela i provela djetinstvo. I šta vam je još ostalo? I ostalo je policijsko auto. Nije brzi voz, ali je slobno brzo auto. Auto. Ali interesantno, kako sam provela tri godine u, u Ženevi na studiju, ali radila sam kao student ono, sa studentskom vizom. Ovaj, I zaista je malo, bilo razlika koju sam ja već tada i kasnije, uvijek mi je to ostalo, jel, Šicarska policijska mm -hmm. država, sa svim uređenjima i tako dalje, a posebno za strance ovaj. Nije to slučajno, ništa da. pravo da vam kažem, uvijek sam, kad neko kamadaj opuste se, uvijek sam imala to nešto što sam ponijela iz ženevi. Taj policijski obrazce da se mora i da druge učimo naravno tako ovaj... i da se više poštuju takva lica pa imam još jednu pjesmu kad smo kod toga je li o policiji o policiji <laughs> a ne o policiji o o o temi koja me asocira a ona se zove King u propozor King u Prometu da, da, opet kulture se da. ovaj tiče kako bi živio kao King uvijek koristio besplatan parking često vozio, gazio po engleskoj travi, najčešće je zbog te krune na glavi. Rado bi prošao kroz svaku zabranu, pa ako ustreba prozvao štele, tako živio na svoju stranu, bez brige o tome što pravila veli. Šta bih učinio svome jaranu? Posuđivao jaranskog bola etiketu. Valicka. Nema reći ni zašto na ovome svijetu, e tako bih postao šampion u prometu. Zapravo as do asa zbog svoga kingovskog glasa. Misleći tako na svoje dijete, pravnoga stvarnoga princa, ostavljam uprastolo nasljedstvo obiteljsko pravo kako je prometnica kingu sitnica. A ako treba semaforne kruše zbog moje velike kingovske duše. Još bih zahtijevao svoj traku na tak izgrađenom autoputu i neka promijene zbog jednog kralja putokaze pravila, pravca i maršutu. E eh, šta li je u ovom svijetu prometo, prometu, zbog čega se žale, šta im to fali, što se trude da srede, ne rede, zbog toga zaboli kruna na glavi. Bravo. Hvala našoj policiji, jer je puno ovih kingova. Da. A recite nam, molim vas, kako se udruženje MIS uh, finansira? Pa putem javnih poz, poziva. Uh, najgore, da kažem, najteža je ova godina bila, to vam je svima poznato, usporen Tako. rad je bio. Prosto nismo ni uspjeli da... Ni, nismo mogli nikako da, da planiramo. Mislim, nedefinisan je bio početak ovih Tako da smo mi po javnom pozivu se za ovaj projekat Pjesma oko svijeta da za mene izuzetan događaj, a izuzetni jer se dešava u neizuzetnim okolnostima. Projekat Pjesma oko svijeta zapravo je Aplicirali. projekat međunarodnog karaktera koji ste vi implementirali u Turskoj Tako i odakle ste se nedavno vratili. Vratili smo Tako se 29. novembra. Kada novema. skoro niko ne obavlja svoje aktivnosti, kada su svi nekako spriječeni da putuju, kada jednostavno neki ne žele da putuju. Vi implementirate projekat sa udruženjem MIS sa osobama sa invaliditetom u dalekoj Turskoj, idući i putujući dva dana autobusom do cilja, isto tako dva dana nazad. Upravo ste mesecirali na citati jednog velikog filozofa koji kaže ne mijenjajte parafraziram, ne, mira, ne, ne mijenjajte, pardon, ciljeve, nego mijenjajte akcije. Striktno smo se toga držali prije svega zbog ukazanog povjerenja naših pokrovitelja. Ko je bio pokrovitelj? Općina Novi Grad i Federalno ministarstvo kulture i sporta. Znači, zaista posebno mi je općina Novi Grad znači, dotakla srce i kao roditelj. Čast je da vas jedna institucija ispratila ima na poklonila sam vam tu prošuru kako je, je prva ne ne ova sa putovanja Aha. prva slika ko možete koliko se vidi Evo. ispred autobusa To su predstavnice općine Novi grad na toj slici. Došli su da vas isprati. Jeste večeras. I poslije što su vas finansijski podržali. Tako je. To, to, mi je zaista, kažem vam, i članovima udruženja, meni posebno... Koliko je išlo osoba na ovo putovanje? 20 je išlo osoba, planirano je 28, međutim, žao mi je i, i početak projekata, obuhvaćeni su svi, krenuli smo sa realizacijom svih članova planiranih, međutim... Uh, dešavalo znači počelo je sve sa vrlo oskudnim materijalnim sredstvima za projekt što je značilo da zavio prevoz nije bilo prostora da žalosta je moja duša to je naš tim koji nerazdvojivi smo u svim nastupima u svim poetskim književnim večerima koncertima međutim oni nisu mogli zbog svog teškog stanja u invalidskim kolicima Ovaj, krenut na takav put sa busom, to je ne. za njih jako naporno. Tako Al da sam ja ponovo, izvinite, da, nastavili smo sa onima koji imaju kombinovane smetnje i sa, intele, ovaj, više upravljanosti sa intelektualnim potreškoćama. Kao izvještaj, u ad hoc je nastala pjesma oko svijeta, upravo apropo od dešavanja. Ta pjesma što me pokreće srce što se okreće oko zemljene ose i onda kada teško koračam, pojeme note pjesmo nose. A kada nemam kartu za let, ti pjesmo čudesna cijeli si svijet. Violinski ključ plavog neba, jedina ti si sve što mi treba. Radost dođača, kažem, dominantnih mladih sa imautetom neprocenjiva ne je vrijednost. Da, da, e, zaista bih bila tužna da, da smo morali prolongirati. To već ne bi bilo ne, prema... Realizovati. Ne realizovati. Mislim, bilo je prijedloga da se to drži online. u Bosni i Hercegovini. Online, ja zaista kao odgovorna osoba nisam mogla, jer prema našem institutu mi nemamo online. Predviđam da radimo online, ali i muzika mi nešto nije posebno u ovo ovoj našoj priči da, da, da. mora ovaj, biti s prve ruke mora biti s prve tako da smo mi za početak odmah startali u jednom divnom prostoru hvala udruženju Rafael partnerskom koji nam je dao veliku sal u epidemiološkim uslovima mi smo pripremali intenzivno svaku našu radioncu, muzičku dramsku scensku program se sad, ovaj radili smo na tursko bosanskom jeziku jeziku Tako je i protokol zahtjevalo je sve istovremeno, znači i prevode, i sadrža, izbor kompozicija. Na ono što sam u početku htjela da vam kažem, mi smo došli da pjevamo zajedno i za osobe sa invaliditetom koji žive u Turskoj. Mi smo stanovnici planete i zemlje. Tako je. Sa tim stanovištem, stanovištem pardon, mi smo krenuli na taj put i ne mislimo, nadam se da će i ovo zlo koje je zahvatilo cijelu planetu proći Oči. a mi ćemo nastaviti slične projekte tako možda će druga zemlja biti Danska evo recimo ili... kada biste dobili uh, projekat u jedan milion konvertibilnih maraka gdje biste otišli, kako biste utrošili uopće taj uh, novac kada je udruženje mis u pitanju usrećila bih one kojima je zaista potrebno, koji su odbačeni na takav način tokom godina, čije su sudbine zaista bile teške i bolne. Ne, ja vam ne mogu opisati riječ, no, vjerovatno će kasnije postati pjesme i nove i svake riječi, novi projekti. Koliko je to potrebno? Koliko da. je potrebno roditeljima koji nisu imali sreću da žive u inkluzivnom vremenu, Mnogi od njih su prešli 60 godina, što je jedno. Mnogi od njih nisu nikada radili. Aranžban turistički postoje ono što sam u toku istraživanja naše takozvane, samozvane inkluzivne ekspedicije. Ovaj pokazuju da postoje i afinitetni aranžmani, i hobistički. Ja još nisam tokom tog istraživanja pronašla na termin ili popust ili povoljnost za osobe sa invaliditetom kao da, kao da smo izbrisani može i zato ona gumica stajala ovdje niste izbrisani oh, <laughs> pokaz lice je upravo i udrženje bašlija dokaz i svjedoči tome da osobe sa invaliditetom nisu izbrisane mi smo uradili projekat koji smo željeli involvirati u javnost osobe sa invaliditetom i dati im prostora u javnog prostora a isto tako podijeliti te krasne od priče pa, uspješne priče sam, hvala, tih ljudi toga. među kojima ste evo i vi pa, sa vašom vam hvala nego sam htjela reći u turizmu u turističkim aranžmanima nisam vidjela ovaj sensibilitet bit biće bit će, naravno možda upravo Oblaj. ovo povod da neko ozbiljno razmisli o tom Drago mi je još vam ovog htjela reći ova znači institucija nas je ispratila a druga naša institucija imali smo ovaj njihovu podršku i hvala im zbog toga vjerovatno bi drugačije sve to išlo ovaj prepiske sa našo našim generalnim konzulatom Bosne i Hercegovine u Istanbulu i ovde sam ja ovaj ima samo da ne bih sa pretjerivala, Uh, ovako su napisali. Vi sve imate crno na bijelo. Crno na bijelo. <laughs> I nama se to dopada. Ovaj, nakon novih odluka u Republici Turskoj od 17. novembra, situacija je još više pogoršana i uvedene su nove mjere. Uh, nismo mogli da dođemo do dobrenja za prostor realizaciju projekta, ali imali smo veliku volju da i sami učestvujemo u realizaciji iz tog. Ponosna sam na to i onda kaže, izuzetno nam je žao Ali nadamo se da će biti prilike nakon završenja Tako. pandemije. Definitivno, sadačno, hoće. Definitivno hoće. Pozdrav, da. Definitivno hoće, želimo vam puno sreće. A kako bismo i mi imali u podcastu sve crno i na bijelo, <laughs> kako, kako to malo prije rekao smo, a, i kako bismo a, ispoštovali našeg sponzora BH Telekom, da. koji je sponzor podcasta Zmajevo Lice i Odruženja Bašlja na ovom projektu, a, želimo a, da vam damo još jedan zadatak a on se tiče toga da vi zapravo trebate uh, u ova data polja uh, staviti sve elemente, možete, ovaj, i uh, kada uklopite sve, dobit ćemo logotip BH Telekoma, našeg sponzora. Pakrila se jedna. Možda drugačiji. Ja, ja sam vam, vidite, koliko sam... Niste mi mjerili vrijeme. Koliko sam a, a, sa ovu igricu i cijelu ovu vašu priču i poetski izražaj. Prosto sam zaboravio štopati vrijeme. Ali mislim da je otprilike nekih... 30, sek, 30 sekundi i ako mi kažu da uh, ne može ništa biti od prilike <laughs> <laughs> brzo je od Pomotam naše realizacije projekta, a uh, i to je uh, zaista je ovaj, uh, lijepo uh, ste ovo uklopili i brzo uh, uh, ste nam uh, ovaj BH Telekom uh, logotip uh, ukombinovali u sve ove elemente i nadam se uh, da će BH Telekom uh, i dalje slijediti ove emisije i da će nas podržavati. Hvala, hvala BiH Telekom. Hvala vama. Hvala i vama za učešće u ovoj emisiji podcasta Zmajevo lice i što ste izvojili svoje slobodno vrijeme, što ste podijeli s nama svoje izvrsne stihove i priče koje dolaze iz udrženja sportista i osoba sa njelitetom MIS i podijeli s nama planove, odnosno Učnosti. vaše vaše dosadašnje realizovane projekte i evo prilika da podijelite svoje planove za budućnost. Žao mi je, molim vas, ovaj, žao mi je što nisam rekla, ponosna sam. Znači, mi smo realizovali u Istanbulu umjetničko inkluzivni program. I moram vam to reći na mali broj publike zbog korone virusa. Spontano su znači, ušli na, na njihovo oduševljenje, tražili su bis, I mi smo imali dva nastupa u dvije države sa pet generalnih proba, spontanih znači. Mi smo u jednom danu imali dvije generalne probe i zaista sam ponosna. Planove, rekla sam, znači u budućnosti ovaj, vidjet ćemo kako će korona, ali neće nama ništa biti prepreka. Tako je. I imamo i samo ću na kraju završiti stihovima. Da A s smo skoro nekako počeli, pa možda tako i rije do Tako da završimo, Završi. ovo Zvolite. je Zastava Nade, ali vezana je za projekat. Napisana je pjesma 2014. Akumulirana svim emocijama i događajima o diskriminaciji e, prema osobama sa invaliditetom, raznih invalidnosti i poteškoća. Znači, prije svega, uvijek ja pođem od mojej čerke Sunčane ona je polazna tačka, polazna inspiracija. Da, da. Ali, Šta hoću da kažem, to, ovom sam pjesmom dotakla i mnoge druge. I, o, i osobe sa invaliditetom u Turskoj, i osobe u Danskoj, i cijeloj planeti. Znači, rekao sam u početku, evo ovako, znači, sastava nade. U vječnom zemaljskom kalendaru prkosno stoji jedan dan. Njegova velika, gesta bilježi sljedeća nekomporna mjesta i ružan, nemiran san. Drago mi je što se pomirile neke stvari. Odmah moram reći to je bio onaj period i sad će nastati nove pjesme na novim preve, sa novim prevodima na druge jezike. Kako nas je volio taj dan bola, a nije nas htjela ni jedna škola. U prevozu su nas tuđe cipele mučile, sve su nas tete nečemu učile i sve su mi druge dane smučile. U onom običnom kalendaru koji se lista za fukaru, a ja sam čista, najnovija nacija u svijetu, poznata diskriminacija sa svojim danom bola, zastavena koplja pola i duginim bojama obojena nada, zvuci himne preglasni od jada, maršira parada grada tuge, za neke nove dane druge, koji će moći podnijeti i moju malu iskru sreće, kada postanem kao svi drugi i prestanem brinuti kome hoće, a kome neće. Do tada još uvijek ista bol boli i tuga moju dušu mori, u srcu zastava nade vjori prvoga dana bola, pozdrav ti šaljem, sve jedno gdje si, dijelimo tugu na pola. Prasno. Prije nešto se s vama i pozdravimo sa našim protjecima podcasta. Želim da vam se zahvalim za dolazak i učešće u emisiji podcasta Zmajevo lice i poklonim vam jedan poklon udruženja za očuvanje tradicije hvala Bašlija i crce, podcasta Zmajevo lice. I želim da vam se još jednom zahvalim za učešće u, i dolazak u emisiju podcasta Zmajevo lice. Hvala u ime svih članova, hvala u ime mladih sa imalitetom, roditelja i u moje lično ime. Hvala, hvala još ovaj jednom svima vama i hvala općinu Lidža koja je podržala ovaj projekat, hvala BH Telekomu i hvala Federalnom ministarstvu za rad i socijalnu politiku. Hvala i ovom prelijepom i ustupljenom prostoru Hotela Austrija i Bosna. Kao što znate, ovo je bila emisija posvećena osobama i udruženjima sa invaliditetom. Projekt je od BH Telekoma Federalnog ministarstva za rad socijalnu politiku i općine i liđa, a organizator podcasta je bilo udruženje za očuvanje tradicije i razvoj kulturničkog stvarlaštva Vašlija sa Iliđi. Hvala vam još jednom i pratite naša sljedeća izdanja.